Privrednici iz Slovačke učestvovali su na poslovnom forumu Slovačka Republika Srpska u Privrednoj komori u Banja Luci, gdje su održani bilateralni susreti privrednika. Slovaci su zainteresovani za ulaganje u energetski sektor i automobilsku industriju. Saradnja u pojedinim oblastima već postoji, a nakon ovih susreta očekuju otvaranje novih mogućnosti i ulaganja. Delegacija slovačkih firmi iz raznih oblasti privrede već dugo je zainteresovana za ulaganje u Srpsku. Prostor cijele BiH, kažu, odavno su prepoznali kao potencijal i priliku za ulaganje. Predstavnici 30 domaćih firmi spremni su za saradnju. Očekujemo da ćemo kroz razgovore sa privrednicima Slovačke otvoriti novu stranicu u našoj saradnji, omogućiti daleko veću i bolju robnu razmjenu od one koje trenutno imamo. A ona u prvi 9 mjeseci iznosi 90 miliona maraka i zahvaljujući investitorima iz Slovačke, Srpska bilježi suficit. Pojedini slovački privrednici već posluju na prostoru BiH i traže nove projekte, a drugi tek planiraju da uspostave saradnju sa domaćim firmama. Slovačka nudi stvarno široki prostor za poslovanje, za investicije. Naša ekonomija radi veoma dobro, čak i nedostatak, ja bih rekao, radne snage, jer nam dolaze nove investicije. Sektor energetike je jedna od perspektivnih oblasti koja privlači strane investitore. Jedan od njih je i Mihal Girgaš, direktor firme Imao Grupa, koja u BiH postoji već 4 godine. Najviše su zainteresovani za oblast obnovljivih izvora energije. Naš interes, zašto smo dolazili danas tu, je nas i tražiti partnerov koji su spremni s nami sufinansirati i realizirati projekti u obnovljivih izvori energijami. Najveća investicija Slovačke u posljednje vrijeme je ulaganje u banjalučku fabriku celuloze, gdje je Slovački finansijski fond EcoInvest potpisao ugovor o dokapitalizaciji.